Već treća grupa mališana u toku ove sezone uspešno je završila školu skijanja u ski kampu Rtenj. Pored toga što su uživali u ovom zimskom sportu, među nekima od njih razvilo se i veliko prijateljstvo. Koliko ti znači ta diploma? Pa ova diploma mi znači mnogo jer sam dobio više ocenog prošle godine i zaista sam mnogo naučio ove godine u ski kampu. Meni znači celog života. Pa učimo carving, kapije, slalom, veleslalom i tako to. Cilj ovog kampa je omasovljavanje skijanja kao sporta, a pojedinci su pokazali izuzetan talenat. Ova sedmica ima 8 dece je bilo izabrano od prethodnih recimo 100 ili 200 dece da budu neki takmičari Rtnja, ali od njih 8 će otprilike 6 voziti za ovu godinu, tako da ima veoma napredne dece. To su mala deca, radi se o deci od 6, otprilike 7 i 8 godina i tek treba da istasaju, ali mnogo dobro voze. U ski kampu Rtanj borave deca od 6 do 16 godina, a do kraja sezone kroz ovu školu proći će još 2 grupe mališana.